Tema broj 1 na Balkanu, Zoranu Marjanoviću osuđenom za ubistvo supruge pevačice Jelene Marjanović ukinut je pritvor i prvostepena presuda. Ovim povodom oglasila se Nada Topčagić, pevačica koja je bliska sa porodicom Marjanović i podržala je ovu odluku. Supruga što je pušten, dete će imati bar jednog roditelja, sa Janom nisam u kontaktu iako svaki dan prolazim tamo kada idemo do Banovaca. Stalno pričamo o porodici, nestala porodica, prva majka Zorica, otac Vladimir, sigurno ću kontaktirati, kaže Nada Topčagić za domaće medije.